Danas se navršava 24 godine od početka NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, u kojem je za 11 nedelja prema procenama različitih izvora poginulo oko 2.500 civila i oko 1.000 vojnika i policajaca. U bombardovanju koje je trajalo 78 dana, teško su oštećeni infrastruktura, privredni objekti, zdravstvene ustanove, medijske kuće, spomenici kulture i vojni objekti. Napadi na Jugoslaviju počeli su 24. marta 1999. godine na osnovu naređenja tadašnjeg generalnog sekretara NATO Javiera Solane, a vlada Savezne Republike Jugoslavije je iste noći proglasila ratno stanje. Bombardovanje Jugoslavije okončano je 10. juna usvajanjem rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dan ranije predstavnici vojske Jugoslavije i NATO potpisali su u Kumanovu vojno-tehnički sporazum kojim je precizirano povlačenje snaga vojske Jugoslavije sa Kosova i ulazak u pokrajinu međunarodnih vojnih trupa, što se dogodilo već 12. juna. Povodom stravične, nikad u istoriji zabeležene agresije na jednu suverenu zemlju, pripadnici Timočke brigade Vojske Srbije u saradnji sa Zaječarskom gradskom upravom i Subnorom organizovali su polaganje venaca i cveća na spomenik poginulim borcima u ratovima od 1991. do 1999. godine. Polaganju venaca prisustvovali su i članovi porodica poginulih boraca, kao i više boračkih organizacija i sindikata. Ovom prilikom je istaknuto da nikada neće biti zaboravljene kako civilne, tako i vojne i policijske žrtve. Zvaničnog podatka o broju stradalih civila u NATO bombardovanju još uvek nema. Ratni gubici alijanse u ljudstvu i tehnici nikada nisu objavljeni. Više od polovine stradalih u napadima NATO na Saveznu Republiku Jugoslaviju su albanski stanovnici na prostoru Kosova i Metohije. Mada su zapadni saveznici tvrdili da je intervencija neizbežna kako bi upravo njih zaštitili od navodne humanitarne katastrofe. Odluka o agresiji na bivšu Saveznu Republiku Jugoslaviju doneta je prvi put u istoriji bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. NATO je masovno koristio kasetne bombe, municiju sa osiromašenim uranijom. Upotrebljeni su nevidljivi bombarderi B-2 i grafitne bombe za neosposobljavanje snabdevanja strujom. Tokom bombardovanja stradali su civili u mnogim srpskim gradovima. Trogodišnja devojčica Milica Rakić poginula je od gelera u svom domu u Batajnici 18. aprila. U noći između 22. i 23. aprila u zgradi RTS-a poginulo je 16 radnika. Bombarderi su pogodili putnički voz u Grdeličkoj klisuri, autobuse kod Prištine i na putu Peć Kula Rožaje. Masovno su stradale i albanske izbjeglice, čije kolone avijacija NATO pogodila na putu Đakovica Prizren. Udruženje veterana posebnih jedinica policije uz podršku Nezavisnog sindikata policije organizovali su manifestaciju pod nazivom Srcem protiv NATO agresije. Na spomen obeležju poginulim pripadnicima posebnih jedinica policije vence su položile delegacije veterana te jedinice iz Beograda i Zaječara, Nezavisnog sindikata policije, 549. motorizovane brigade Car Dušan Silni, Udruženje penzionera Policijske uprave Zaječar, Vojnog sindikata Srbije, grada Zaječara i predstavnici opštine Sokobanja. U okviru obeležavanja ovog tragičnog stradanja srpskog naroda u novijoj istoriji, u Zaječarskoj crkvi rođenja Presvete Bogorodice održan je parastos postradalima. U pozorištu Timočke krajine Zoran Radmilović priređena je izložba fotografija onih koji su položili život u odbrani naše zemlje, a održana je i akademija na kojoj je istaknuto da su sa teritorije Timočke krajine u borbama na Kosovu i Metohiji poginula 11-orica, a 25-orica pripadnika posebnih jedinica policije Republike Srbije je teže ili lakše ranjeno. U cilju bezbednosti svih učesnika u saobraćaju, saobraćajna policija do nedelje 26. marta sprovodi na teritoriji cele Srbije centralnu akciju pojačane kontrole saobraćaja. Policija će kontrolisati učesnike u saobraćaju svim raspoloživim ljudstvom i tehnikom, a fokus kontrole je otkrivanje prekršaja kojima se neposredno ugrožava bezbednost učesnika u saobraćaju, odnosno prekoračenje brzine, nepropisno preticanje, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, kao i ostali prekršaji. Od početka godine u saobraćajnim nezgodama poginulo je 90, a povređeno više od 2.500 učesnika u saobraćaju.
Iz Ministarstva unutrašnjih poslova pozivaju sve učesnike u saobraćaju da se ponašaju odgovorno, poštuju propise i tako daju direktan doprinos u unapređenju bezbednosti saobraćaja na putevima. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija objavilo je danas nove cene goriva i one će važiti do narednog petka. Kako je objavljeno, litar evrodizela na pumpama u narednih 7 dana koštaće maksimalno 188 dinara, dok će litar benzina Euro Premium BMB 95 koštati najviše 176 dinara. Višedecenijski problem nemogućnosti korišćenja nekadašnjeg objekta Doma kulture u Majdanpeku zbog prenosa javne svojine na nepokretnosti uskoro će biti rešen s obzirom na to da se kineska kompanija Zijin kao vlasnik zgrade odrekla svojine u korist Republike Srbije. Prema rečima predsjednika opštine Majdanpek Dragana Popovića, naredni korak nakon kojeg bi se krenulo u realizaciju projekta rekonstrukcije i stavljanje objekta bioskopa u funkciju je prenos svojine na opštinu Majdanpek. Naša namera je da taj objekat stavimo u funkciju, znači i što se bioskopa tiče i što se tiče pozorišta i što se tiče svega ostaloga čemu takav objekat služi. Iz tog razloga pokrenuli smo postupak, s obzirom da je eto skoro to prešlo na Republiku sa Zijinom prešlo na Republiku, sad je to u vlasništvu Republike, pa smo mi u dogovoru u razgovoru sa direktorom Direkcije za imovinu pokrenuli ovaj postupak i pokrećemo ovaj postupak da to pređe na opštinu. Malo Jasenovački dani kulture i tradicije naziv je manifestacije nematerijalnog kulturnog nasljeđa koja će sutra po prvi put biti održana u Malom Jasenovcu. Kako je najavljeno, u programu će učestvovati kulturno-umetnička društva iz zaječarskih sela Halova, Grackova, Dubočana, Gamzigrada, Rgotina i Vržogrnca, kao i Zdravičar Vlasta Bačilović iz Krivelja kod Bora. Defile učesnika je u 17 sati i 30 minuta, dok će kulturno-umetnički program početi pola sata kasnije. Predstojećeg vikenda utakmicama 19. kola nastavlja se prvenstvo u Srpskoj fudbalskoj ligi. Zaječarski Timok sutra gostuje u Trgovištu kod direktnog konkurenta za opstanak u ligi i od 15 sati sastaće se sa ekipom Pčinje. Tim Dunava će u Prahovu također sutra od 15 časova dočekati OFK Topličanina iz Prokuplja, dok će treći timočki srpskoligaš Knjaževački Timočanin u nedelju ugostiti Leskovačku Dubočicu. I ovaj meč će početi u 15 časova. Predstojećeg vikenda takmičenja u svojim ligama nastavljaju zaječarski rukometaši i rukometašice. Muškarci meč 15. kola prve ligi grupe Istok igraju sutra od 17 sati i 30 minuta u Aleksincu sa istoimenim timom, dok devojke gostuju u Boru. One će se u nedelju od 14 časova i 30 minuta sastati sa drugom ekipom Bor RTB. Meč 10. kola prve regionalne lige Istok grupe A biće duel dve prvoplasirane ekipe na tabeli. Letnje računanje vremena počinje u noći između subote i nedelje 26. marta pomeranjem časovnika za sat unapred, saopštila je Direkcija za mere i dragocene metale. Pomeranjem časovnika za jedan čas unapred, vreme u dva računaće se kao tri. Letnje računanje vremena traje do poslednjeg vikenda u oktobru. Prema prognozi meteorologa, u istočnoj Srbiji danas pretežno sunčano i toplo vreme sa najvišom dnevnom temperaturom oko 20 stepeni. Za vikend promenljivo oblačno, ali toplo. Minimalna temperatura 9, najviša dnevna oko 18 stepeni.